Iz gradskog budžeta izdvojena su 2,7 miliona dinara za registrovana poljoprivredna gazdinstva za proširenje smeštenih kapaciteta u ruralnim područjima. Finansira se do 50%, odnosno najviše 300 hiljada dinara od ukupnog iznosa investicije. Novčana sredstva su namijenjena za adaptaciju, izgradnju, sanaciju i rekonstrukciju objekata u specijalnom rezervatu prirode Jerma i na Staroj planini. Na ovogodišnji konkurs stiglo je 13 prijava, a uručena su 11 ugovora. Ugovore je vlasnicima uručio zamjenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić. Kategorisani ležajevi u prošloj godini bilo ih je 58, a u ovoj godini 45. Takođe, ono što je važno, ovo su neformalne analize naše, ali mi imamo otprilike 50.000 smeštaja u toku godine, što ako uzmemo prosečnu cenu smeštaja od 20 eura po danu, iznosi nekih 1 milion eura koje se, jel tako, potroše u Pirotu samo po osnovu smeštaja, a da ne govorimo o drugim iznosima koje turisti daju i troše u Pirotu. Colić najavljuje i izmenu pravilnika, koja podrazumeva da zainteresovani po ovom konkursu iduće godine moraju da imaju minimum određen broj gostiju tokom godine prefinansiranja. Milan Dragić dobio je 300.000 dinara za opremanje objekta u selu Rosomač. Pa uložit ću u krevete, u, znači, kupatila, kuline, onda imamo tu ispred letnjikovci, pa ćemo dalje još, znači, tokom iduće godine da se usavršavamo. Imaš neki predračun koliko ste do sada novca uložili, ovih 300.000 sigurno dosta znače, ali koliko bi još trebalo da vi lično uložite? Pa, do sada negde oko 800.000 dinara sam uložio gore, ali još će najverovatnije da bude, kako bi bilo udobnije i lepše. Značajna su ulaganja i u putnu infrastrukturu u ruralnim područjima, kao i u kulturne sportske objekte, ali i kroz manifestacioni turizam, kaže Colić.